موجبات الغسل، متى يجب على المسلم الاغتسال؟ stvari koje obavezuju gusl, kada je musliman obavezno da se okupa. اسلام الكافر، kada nevjernik primi islam. اي رجل يسلم او مراه لابد ان يغتسل. svaki muškarac ili žena kada primi islam obaveza da se okupa. موت غير الشهيد، اي مسلم يموت لابد ان يغسل الا الشهيد. svaki musliman kada umre obaveza da se okupa osim šehida. المرأة إذا طهرت من الحيض والنفاس لابد أن تغتسل. isto tako žena koja završi hajz ili nifas obaveza da se okupa. نعم. الرابع الجنابة، سواء كان بجماع أو بخروج مني من مستيقظ أو باحتلام خروج مني من نائم. i četvrta stvar je džunupuk, to jest na bilo koja od tri načina, da to bila spolnim odnosom ili izbacivanja sperme ili sjemena tokom spavanja ili u budnom stanju. Wallahu a'lam. A Allah najbolje zna.